kao učesnici smo svake godine od osnivanja sajma još prvo svjetsko prvenstvo kad je bilo pre 10 godina. Iz godine u godinu se trudimo da što više, što bolje, što kvalitetnije iznesemo naš proizvod. Što se gužve tiče, očekivano je jer je obavljen prethodni deo posla što je opština, odnosno turistička organizacija imala u planu da što više odradi marketing, da dovede što više ljudi ovdje da bi promovisali sajam. Saviću, da li su ove godine bili povoljne uslove za preglednutu Negde otprilike do kraja godine su bili malo loši uslovi, posle nove godine su se stekli uslovi kakvi treba da budu za proizvodnju.